Već 38 godina svim građanima sa teritorije opštine Stara Pazova kojima je potreban neki vid socijalne zaštite na raspolaganju je Centar za socijalni rad. Upravo zahvaljujući ovom centru, veliki broj najugroženijih ima egzistencijalni minimum. Zbrinute su mnoge žrtve nasilja, deca bez roditeljskog staranja našla su svoj dom, a stara lica imaju potrebnu negu i pomoć. Odrasla, radno nesposobna lica, lica koja se nalazi pod starateljstvom, ustanovama socijalne zaštite, u otvorenoj zaštiti, znači lica koja su u svojim porodicama, ima određena grupa korisnika koja se nalazi na lečenju u psihijatrijskim bolnicama i naravno porodice koje se nalaze u drugim porodicama na smeštaju. Centar za socijalni rad je sa svim službama na raspolaganju svakom pojedincu, odnosno porodici koja se suočava sa socijalnim problemima, kaže Rada Žugić, direktorka ove ustanove. Svakoj porodici putem savjetovališta smo spremni da pomognemo, koja želi da nam se obrati i svi građani koji osjećaju i žele, imaju potrebu od usluga koje pruža centar, mi smo spremni da im pomognemo u svako doba. Poslednjih godina ova ustanova u saradnji sa lokalnom samoupravom, pokrajinskim i republičkim organima i drugim ustanovama socijalne zaštite sprovela je brojne projekte kao što instalacija panik tastera, obuka za gerontodomaćice i projekti Alternativa nasilju, Imam pravo na zaštitu, Živimo pod istim krovom, kao i projekat Umem ja, umeš ti. Uz finansijsku podršku opštine Stara Pazova realizovani su projekti Nasilje nije cool, Nasilje nije drug i Socijalni radnik u školi. Tokom vanrednog stanja omogućena je usluga telefonskog savjetovanja sa psihologom.